Молчуки. И sleep. Gledaj kako on odmah sjede i da ga svi vide pred kamerom, gledaj. Daj ruku. Ruku. Daj ruku. Ajde, še vidite koliko su crni, majko moja. Da snima neko. Sleep. Vidite ljudi koliko on je lep kod caluca. Sam te. Stani kuca. Stan. Op. Stan. Stan. Da vide ljudi zube, da vidiš koliko se oštar. Sam te. Ćao.